Pratite program radio televizije Stara Pazova, ovo su najvažnije vesti dana. Renovirana zgrada Palate Pravde u Beogradu otvorena je danas u prisustvu predsednika Srbije Aleksandra Vučića. Prva suđenje u zgradi od 26.000 kvadratnih metara počeće 4. novembra pred Višim sudom u Beogradu. Radovi na rekonstrukciji Palate Pravde počeli su u martu 2017. a završeni su u septembru ove godine, kada su krenula useljenja opreme i nameštaja, sada i predmeta. Ugrađena je aluminijumska stolarija, zamenjen je sistem grejanja i hlađenja, ventilacije kao i strujnih instalacija. Pošta je sada smeštena u centralni hol zgrade, a u šalter sali je povećen broj šalter mesta. Električna energija će od 1. decembra za domaćinstva poskupeti 3,9% jer je Agencija za energetiku dala saglasnost za to. Ministar energetike Aleksandar Antić rekao je za javni servis da će struja biti skuplja na računima od decembra koji pristižu u januaru. Prema njegovim rečima struja za industriju neće poskupljivati. Antić je rekao da duže od 2 godine nije bilo korekcije cena struje. Predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je danas ugovore o dodeli 132 miliona dinara bespovratnih sredstava kojima će 117 porodica iz Vojvodine sa 3 ili 4 dece rešiti stambeno pitanje. Pokrajinska vlada preko pokrajinskog sekretarijata za socijalnu politiku, demografiju i ravnopravnost polova 2. godinu zaredom pomaže višečlanim porodicama da kupovinom ili adaptacijom nekretnine reše stambeno pitanje. Sa danas uručenim ugovorima 180 vojvođanskih porodica obezbedilo je krov nad glavom, a za tu namenu je ukupno izdvojeno 195 miliona dinara. Sporazum o saradnji između zajedničkog veća opštine Vukovar i opštine Stara Pazova potpisan je u prisustvu predstavnika Srđana Jeremića i Đorđa Radinovića, koji su u Vukovaru istakli da je u ovoj sremskoj opštini naseljen veliki broj sunarodnika proteranih u ratu, te da staropazovačka lokalna samouprava pomaže rad zajedničkog veća opštine i drugih srpskih organizacija iz Vukovarsko-sremske županije. Potpisivanju ovog sporazuma prisustvovali su i predstavnici glavne skupštine Samostalne demokratske srpske stranke, načelnici opština Borovo, Negoslavci, Trpinje i Jagodinje i predstavnici Srpske pravoslavne crkve. Nakon što je sličan sporazum potpisan i sa gradom Novim Sadom, posle opštine Stara Pazova saradnja će biti ozvaničena i sa opštinom Ljubovija i drugim mestima sa leve strane Dunava. Akcija besplatnih preventivnih pregleda koju Ministarstvo zdravlja sprovodi u cilju rane dijagnostike i promocije prevencije kao najefikasnijeg načina brige o sopstvenom zdravlju biće nastavljena u nedelju 3. novembra od 8 do 16 časova u više od 215 zdravstvenih ustanova naše zemlje. U Staropazovačkom domu zdravlja dr. Joman Jovanović Zmaj svi građani sa ili bez zdravstvenog osiguranja mogu uraditi mamografske i oftalmološke preglede, EKG, izmeriti krvni pritisak i odrediti nivo šećera u krvi. Ministarstvo zdravlja ovim putem poziva građane da učestvuju u nedeljnoj akciji i u svojoj zdravstvenoj ustanovi obave preventivne preglede i time pozitivno utiču na svoje zdravlje. Staropazovačko javno-komunalno preduzeće Čistoća u novembru sprovodi jesenju akciju odnošenja kabastog otpada na teritoriji Staropazovačke opštine. Već sutra, 2. novembra, radnici Čistoće odnosit će kabasti otpad iz Nove Pazove, Vojke i Krnješevaca. 9. novembra akcija će biti sprovedena u Staroj Pazovi i Golubincima, a 16. novembra u Podunavlju. Iz nadležnog preduzeća podsjećaju da se pod kabastim otpadom podrazumeva stari nameštaj, mali i veliki uređaj, madraci, peći, bicikli, kovčezi i slično. Mole se građani da ne iznose šut i građevinski otpad. Na svetskom prvenstvu u karateu za kadete, juniore i mlađe seniore održanom u čileanskom gradu Santiago prošlog vikenda, reprezentativka Srbije u karateu Ivana Perović ponovo se okitila zlatnom medaljom u juniorskoj konkurenciji. Takmičar karate kluba Front i član karate reprezentacije Srbije Đorđe Tešanović, mlađi senior, svojim odličnim nastupima izborio je 5. mesto u kategoriji borbe plus 84 kilograma. U vikendu pred nama igraju se fudbalske utakmice u kojima učestvuju klubovi sa teritorije Staropazovačke opštine. Omladinac će ove subote u Belegišu igrati protiv ekipe OFK Vršac, dok će Dunav u nedelju na svom stadionu igrati protiv ekipe Vojvodina iz Perleza. U 12. kolu Vojvođanske lige grupe Jug, Jedinstvo iz Stare Pazove u Temerinu igra protiv Sloge, a Radnički iz Nove Pazove gostuje u Kaću ekipi Jugović. U nedelju će Jadran na svom stadionu u Golubincima igrati protiv ekipe Mladosti iz Novog Sada, dok će se u Vojki u malom opštinskom derbiju sastati Sremac i Podunavac iz Belegiša. Sve utakmice počinju u 13 časova i 30 minuta. Sutra promenljivo oblačno, suvo i toplije vreme sa sunčanim intervalima, najniža temperatura od 1 do 6, najviša dnevna od 15 do 18 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno.